Projekat inovacije u funkciji razvoja ženskog preduzetništva finansijski je podržan od strane Vlade Republike Srbije. Kabinet ministra bez portfelja zaduženog za inovacije i tehnološki razvoj Republike Srbije i grada Vranja, a implementiraju ga grad Vranje i regionalna razvojna agencija Pčinjskog okruga d.o. Vranje. Učesnicima su se obratili predstavnici grada Vranja i regionalne razvojne agencije Pčinjskog okruga d.o. Vranje. Projekat je odobren od strane ministarstva, nadležnog ministarstva. Odobrene su neka sredstva od prilike oko 4 miliona i 400, a grad učestvuje sa sredstvima od 500 hiljada dinara. Tako da, pored logističke podrške, pružamo i finansijsku kompletnu podršku. Lično neko moje mišljenje da svaku vrstu ovakvog projekta treba podržati. Pre svega, ako znamo neke statističke podatke, ne samo na teritoriji grada Vranja, nego već na čitavoj teritoriji Republike, gde su žene u odnosu na muškarce u manjem broju zaposlene ili imaju neke odgovarajuće funkcije. Tako da svaka inicijativa podržavanja ženskog preduzetništva i tekako će biti podržana od strane grada Vranja. Mi smo od strane Vlade Republike Srbije dobili još jedan projekat što se tiče rodne ravnopravnosti, zapravo promocija Evropske povelje u delu rodne ravnopravnosti na lokalnom nivou i također i kroz taj projekat finansiramo 30 žena u delu pisanja biznis planova i to iz marginalnih grupa. U okviru projekta predviđena je nefinansijska i finansijska podrška za nezaposlene žene i vlasnice malih i srednjih preduzeća i preduzetništva i preduzetnice sa teritorije grada Vranja koja se ogleda u edukaciji i mentorstvu, podeli najmanje 10 grantova i organizovanju sajma za dobitnice grantova. Sam cilj projekta jeste razvoj uslova, odnosno povoljne klime za razvoj ženskog inovacionog preduzetništva na teritoriji grada Vranja. Pre svega kroz promociju, ali i razvoj i usavršavanje znanja i veština kako kod postojećih, tako i kod potencijalnih preduzetnica u inovacionom preduzetništvu. Projekat se odvija u dve faze, postoje obuka, ona se odvija u dva modula. Nakon obuke ima druga faza je dodela bespovratnih sredstava i mentoring. Nakon završene obuke, 10 najboljih kandidatkinja koje sastave biznis plan i imaju najbolju, da kažemo, inovativnu ideju, ulaze u uži izbor za dodelu bespovratnih sredstava. Projektom je predviđeno najmanje 10 grantova od po 240 hiljada dinara bez PDV-a. Na konferenciji je predstavljan projekat i planirane projektne aktivnosti kao i uslovi javnog poziva i postupak popunjavanja obrazaca neophodnih za apliciranje u okviru navedenog poziva.